Za kredite će moći da konkurišu fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, koji imaju aktivan status gazdinstva, a iznos kredita je od 300.000 dinara do 10 miliona dinara. Kako prenosi portal AgroSmart, krediti su namenjeni kupovini poljoprivrednog zemljišta u cilju ukrupnjavanja poseda registrovanih gazdinstava. Pod poljoprivrednim zemljištem u smislu ovog konkursa podrazumeva se ono koje je u A listu nepokretnosti navedeno kao njiva, voćnjak, vinograd, livada ili pašnjak, kao i ono za koje je u A listu nepokretnosti određena vrsta zemljišta poljoprivredno zemljište. Primjenjivaće se valutna klauzula za sve obračune kredita po svim pitanjima, primjenjivaće se srednji kurs evra na dan uplate ili isplate. Za kupovinu poljoprivrednog zemljišta na ovaj način neophodno će biti i sopstveno učešće, i to najmanje 20% vrednosti njive koja je predmet kupovine. Anuiteti se obračunavaju i plaćaju kvartalno. U grejs periodu kvartalno se obračunava i plaća interkalarna kamata u visini ugovorene kamatne stope. Minimalni uslovi koji bi trebalo da se ispune su da podnosioci zahteva nemaju dospelih neizmirenih obaveza prema fondu, kao ni prema autonomnoj pokrajini Vojvodini po kreditima koje je odobrio Fond za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine, a koji su ugovorom o poveravanju poslova, praćenja i naplate potraživanja povereni ovoj instituciji. Također neće se tolerisati dugovanja po osnovu poreza i ostalih javnih prihoda. Uslov je i da se njive ne kupuju od vlasnika koji nisu zakonski nasljednici u pravoj liniji ili bračnih drugova. Pored toga, poljoprivredno zemljište koje je predmet kupovine mora biti u prečniku do 50 km od sedišta registrovanog poljoprivrednog gazdinstva. Njiva se mora pazariti u roku od najduže 10 mjeseci od dana zaključenja ugovora o kreditu. Osnovni cilj dodjele kredita je obezbeđenje finansijskih sredstava u cilju stvaranja uslova za intenziviranje poljoprivredne proizvodnje i podizanje nivoa efikasnosti i stepena konkurentnosti nosilaca individualnih poljoprivrednih gazdinstava, navodi se u konkursu. Sve informacije i uslovi kreditiranja mogu se vidjeti na sajtu Razvojnog fonda Vojvodine.